Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Francuski proizvođač gumenih creva za rashladne uređaje na automobilima Hutchinson otvorio je danas novi proizvodni pogon u Rumi, a svečanosti je prisustvovao premijer Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je podsjetio da je pre godinu dana na otvaranju fabrike rekao da se nada da će se broj od 200 zaposlenih povećati, da ih sada ima 447, a očekuje se da će do kraja 2018. da ih bude 1000. Najavio je i nova ulaganja u toj opštini. To je važno za ljude koji ovde žive, da mogu da žive od svog rada. Važno je za opštinu, da može da ulaže u vodovod i kanalizaciju, da se konačno približimo mnogo razvijenim zemljama, rekao je Vučić. On je naglasio da su podrška i poverenje građana ključni i da bez toga ne bi bilo pola fabrika u Sremu. Redakcije vojvođanskih televizija Novosadske, Pančeva, Rubina, radiotelevizije Stara Pazova, Kovačice, 025, K54, K25, Lav, Sremske, Inđije, Delte, Subotice, Bečeja, Novog Bečeja, Bačke, Fruške Gore, radiotelevizije Vojvodina, Radija Jugović i našeg radija, kao i redakcija Dnevnika i Vršačkih vesti, najoštrije osuđuju sraman napad na redakciju Dnevnog lista Informer, jer se smatra da je ponašanjem predsjedničkog kandidata Vuka Jeremića i njegovih pristalica izvršen pritisak na slobodu medija, slobodu govora i izveštavanja u Srbiji, ne samo te redakcije, već celog medijskog neba naše zemlje. Tim činom su se pridružile redakciji portala Srbije Danas, Telegrafa, Srpskog Telegrafa, Studija B, Pink.rsa, radiotelevizije Pinka, Pinka Crna Gora, Pinka Bosne i Hercegovine, Pinka Slovenija, 24 online-a, Politike, koje su prethodno u toku dana pokrenule borbu zajedničkim saopštenjem, kao i redakciji Novosti, koje su samostalnim saopštenjem također osudile ovaj čin. U saopštenju se navodi i sledeće: kao novinari ogorčeni smo i osjećamo da je naše pravo da pitamo, istražujemo, izveštavamo zbog ponašanja predsjedničkog kandidata Vuka Jeremića ugroženo onim trenutkom kada novinarima koje je njegov tim ocenio kao nepodobne nije dozvoljeno da prisustvuju u konferenciji Nataše Jeremić. Smatramo da je sramotno i nedopustivo da zbog predsjedničke kampanje i podizanja sopstvenih rejtinga novinari budu zloupotrebljeni i okarakterisani kao nestručni. Navedeni mediji osuđuju ovaj napad jer ista stvar može se sutra dogoditi i pred vratima svake redakcije i navode da je jučerašnjim činom pristali Vuka Jeremića uskraćena ne samo novinarska sloboda, već i sloboda svakog državljanina Srbije garantovana Ustavom. Također pozvane su sve kolege, novinarska udruženja, predstavnici Evropske unije i diplomatska predstavništva da reaguju zbog ugrožavanja medijske slobode koja je na delu u Srbiji. Kome se ne sviđa šta piše u novinama, ne mora da ih kupi. Kome se ne sviđa šta piše na portalima, ne mora da ih čita. Kome se ne sviđa šta je na programu televizija, može da promeni kanal, a mi kao novinari tražimo samo svoje pravo da imamo slobodu da o aktuelnim događajima izveštavamo, pišemo i prisustvujemo svim konferencijama, navodi se u saopštenju. Sutra će i u Staroj Pazovi biti obeležena 18. godišnjica početka NATO agresije na našu zemlju. Tim povodom Đorđe Radinović, predsednik opštine, primit će roditelje i rodbinu poginulih u bombardovanju, a zatim će oko 10 sati na spomenik u centru biti položeni venci i odata pošta onima koji su položili živote u odbrani zemlje od NATO agresora. U proglasu organizatora navedeno je da se 24. mart nikada ne sme zaboraviti. Zbog povećanog broja traktora, bicikala i motocikala na putevima iz Policijske uprave Sremska Mitrovica najavljene su pojačane kontrole ovih učesnika u saobraćaju. Akcena će biti na ispravnosti svetlosno-signalnih uređaja, korišćenju žutog, rotacionog ili trepćućeg svetla, pravilnom smeštanju i prekrivanju rasutog tereta, a saobraćajci će vršiti i alkotestiranje, najavio je Srđan Jevtić, komandir saobraćajne policijske ispostave za grad Sremska Mitrovica. Vladimir Roljić, načelnik odeljenja saobraćajne policije Sremsko-Mitrovačke policijske uprave, je nedavno u obraćanju javnosti podsjetio da je prvog martovskog vikenda u Sremu poginuo jedan motociklista i jedan biciklista. Apelovao je na vozače da obrate pažnju na bicikliste i motocikliste, ali je najavio i strožu kontrolu poštovanja propisa od strane tih učesnika u saobraćaju. Biciklisti najčešće prolaze na crveno, voze pod dejstvom alkohola, noću ne koriste svetla, a motociklisti često voze bez kacige, pretiču preko pune linije, ne poštuju ograničenje brzine.
Povodom Svetskog dana borbe protiv tuberkuloze, volonteri Crvenog krsta će sutra na trgu u Staroj Pazovi od 10 do 12 časova deliti štampane materijale kako bi se građani informisali o ovoj bolesti, o tome kako je prepoznati i preduprediti, najavila je Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik Crvenog krsta. Srbija spada u evropske države sa niskom stopom oboljenja od tuberkuloze i prema statističkim podacima na 100.000 stanovnika ima 20 obolelih, dok je na teritoriji Staropazovačke opštine taj broj manji. Loši socijalno-ekonomski uslovi doprinose razvoju ove bolesti koja se ispoljava kao respiratorna infekcija, ali pogađa sve organe, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović, lekar Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u kome trenutno rade dva specijalista pulmologa. Svetski dan borbe protiv tuberkuloze se obeležava 24. marta, jer je na taj dan 1882. godine nemački dr. Robert Koch prvi put video, odnosno otkrio uzročnik te bolesti. Među 10 osnovnih i srednjih škola i predškolskih ustanova u Srbiji koje su dobile podršku za realizaciju interkulturalnih projekata od Ekumenske humanitarne organizacije EHO, našle su se i dve predškolske ustanove i jedna osnovna škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Za njihovu realizaciju opredeljeno je 330.000 dinara. Projekti na temu interkulturalnosti u Staropazovačkoj opštini u naredna 4 meseca realizovaće se u oba vrtića i osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi. U Novobanovačkom vrtiću Radost i deca iz osetljivih društvenih grupa imaće priliku da kroz realizaciju projekta Različiti, a divno se igramo i družimo, saznaju šta je interkulturalnost i kako deca sagledavaju različitost među sobom. U predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi realizovat će se projekat Radoznali vrtić, u kome će se deca međusobno upoznati sa srpskom i slovačkom kulturom. Upoznak svatih razumeh je naziv projekta na ovu temu koji će se realizovati u jedinoj osnovnoj školi sa teritorije opštine koja realizuje interkulturalni projekat. U okviru projekta učenici će se pored srpske i slovačke upoznati i sa romskom, ruskom i engleskom kulturom. Za realizaciju projekta Ekumenska humanitarna organizacija opredelila je 110.000 za svaku osnovnu školu, odnosno predškolsku ustanovu sa zajedničkim ciljem da se deca međusobno prihvate, razumeju i pokrenu različite zajedničke aktivnosti u školama. Zbog velikog interesovanja publike za koncert muzika za 15 instrumenata i elektroniku, prvi nastup u Staroj Pazovi kompozitora, multiinstrumentalista i pevača Slobodana Trkulje, nakon večerašnjeg sutra sledi i drugi koncert. Obe večeri gost je hor osnovne škole Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove, sa kojim je Trkulja nedavno snimio i nekoliko pesama, i sutra će koncert početi u 20 časova. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je priređeno pesničko veče, na kome se prvi put pazovačkoj publici predstavila Željka Avrić, pesnikinja iz Sremske Mitrovice. Zato je pored najnovije zbirke Jesam predstavila i prethodne dve zbirke Marginalije i Vremenik. Autorka je kazivala pesme iz svojih zbirki, a o njenom radu govorio je književnik i novinar Momir Vasiljević. Osim poezije, ova već dokazana pesnikinja povremeno piše i književne prikaze. Objavljuje u književnoj periodici i više puta je nagrađena. Nedavno je 12 pesama Željke Avrić prevedeno na ruski jezik i objavljeno u 6. tomu antologije Srpsko-ruski krug u izboru i prevodu pesnika, prevodioca i saradnika Instituta Gorki u Moskvi Andreja Bazilevskog. Sutra u 19 časova u Domu kulture u Starim Banovcima učenici osnovne škole Slobodan Savković kraćim programom obeležit će početak NATO agresije na našu zemlju, a zatim će biti predstavljena knjiga pukovnika u penziji Slobodana Vukosavljevića Zašto je pao Knin, ispraćaj naroda. Vukosavljević je bio na visokim vojnim komandnim dužnostima u Krajini u ratu 90. godina, a u knjizi opisuje kolonu u kojoj su se povlačili vojnici i civili i bavi se razlozima za predaju Krajine. Promociju organizuju osnovna škola, mesna zajednica Stari Banovci i Udruženje boraca. Vreme će sutra biti sunčano i suvo. Minimalna temperatura 10, a najviša dnevna 23 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.